Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić nalazi se u poseti Češkoj Republici, a utorak 11. decembra posjetit će Slovačku. Premijerka boravi u poseti Češkoj na poziv premijera Andreja Babiša, a u delegaciji sa njom nalazi se i ministar financija Siniša Mali. Predsjednica vlade Srbije imaće susret sa predsjednikom Republike Češke Milošem Zemanom i predsjedavajućima oba doma parlamenta, Radekom Vondračekom i Jaroslavom Kuberom. Tokom posete planirano je potpisivanje sporazuma između vlade Republike Češke i vlade Srbije o regulisanju starog klirinškog duga Republike Srbije prema Republici Češkoj. Sporazum će potpisati ministri financija dveju zemalja. U utorak 11. decembra predsjednica vlade boraviće u zvaničnoj poseti Slovačkoj na poziv premijera Petera Pelegrinija. Tokom posete premijerka će se sastati i sa predsjednikom Andrejem Kiskom. Brnabić će zajedno sa ministarkom unutrašnjih poslova Slovačke Denisom Sakovom posjetiti klijent centar Ministarstva unutrašnjih poslova Slovačke, gdje će joj biti predstavljena nova rješenja i iskustva u oblasti elektronske uprave i modernizaciji javne administracije, kao i sajber bezbednosti. Posjet u Slovačkoj premijerka će završiti otvaranjem izložbe naivnog slikarstva umetnika slovačke nacionalnosti iz Kovačice. Brnabić će izložbu otvoriti zajedno sa slovačkom ministarkom kulture Ljubicom Lašakovom.